أحب الله والإسلام، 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 أحب الله والإسلام. يوزيشن الله سبحانه وتعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, nemojte gubiti nadu Allahu milost. Ne smijemo, zabranjeno je da čovjek gubi nadu Allahu milost. I šta kaže uzvišeni Allah? Doista Allah prašta sve grijehe. Zato kada vidiš čovjeka na ulici, nemoj odmah pristupiti, hajde da kažemo, da si izgubio nadu. Budi optimista, nemoj biti pesimista u životu. Pristupaj ljudima tako. Pogledajte Omera radijallahu ta'ala anhu. Nije bilo grijeha kojeg nije uradio. Ali šta je Omer uradio za islam? Pokajao se, primio islam i pogledajte koliko hajra je učinio. Zato kažem, braću moje draga i cijene sestre, ovi ajeti kao da nam pravi, znači, balansiranje između ove dvije skupine. Ne smijemo gubiti nadu Allahovu milost nikako u tom kontekstu da će Allah primiti pokajanje od svih ljudi. Ako se pokaju, isto tako ne smijemo nikada pomisliti da nemamo grijeha za koji se trebamo kajati. Allahu poslanik kaže, kullu bani adama khata, svi sinovi Ademovi griješe. Zato kažemo, ako čovjek shvati i počne da razmišlja u životu da je dobar i da nema šta da se kaje, Boga mi je na krivom putu. Braćo moja draga i cijene sestre, ovaj kur'anski ajet koji smo citirali, gdje Allah Dželšanu kaže inna Allahe jagfiru dhunube džami'a, Allah će oprostiti sve grijehe. Zamislite kada bi otišli kod nekog, hajde da kažemo, čovjeka kojeg smo čuli o njemu da je dobročinitelj, da je džometan. Kada bi ušli kod njega, ponadali bi se da će nam nešto dati. Pa kako onda da gubimo nadu u milost uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala? Koliko je samo došlo hadisa gdje Allahu poslanik alejhi salatu ve selam kaže u hadisima koji su takozvani hadisul kudusi, riječ uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala koji je prenio Božji poslanik alejhi salatu ve selam, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, o robe moj, ti griješiš i danju i noću, ali mi se pokaja, ja ću prihvatiti tvoje pokajanje. Također, braćo moja draga i cijene sestre, ovo pokajanje, ova tematika je jedna dobra prilika da se svi mi očistimo grijeha. Zapamtite večeras jednu stvar, ako ništa ne zapamtite večeras, zapamtite ovo. Čovjek vjernik na sudnjem danu neće nositi veći teret na svojim plećima od svojih grijeha. I treba da se trudi maksimalno još na dunjaluku da se rastereti tih grijeha. A postoje stvari koje su malehne i lako je uraditi i da budu razlogom oprosta grijeha. Jedne prilike dolazi Ibnu Abbasu čovjek i kaže, o Amidžiću Allahu poslanika, ja sam prosio jednu ženu, pa je odbila da se uda za mene. Pa sam, kaže, otišao kući, pa sam čuo da je došao drugi prosac, pa je zaprosio i ona pristala se uda za njega. Kaže, pa sam ja, probudila je se ljubomora u meni, otišao sam i ubio sam tog prosca. Pa je došao Ibnu Abbasu i kaže, ima li za mene pokajanja? Kaže Ibnu Abbas, jel ti živa majka? Kaže, nije. Kaže, idi pokaj se Allahu i radi mnogo dobrih djela. Kaže, a pa koji je bio tu u društvu, kada je otišao čovjek, što si ga pitao, jel ti majka živa? Kaže, tako mi Allaha, ne znam da postoji bolje djelo kojim se čovjek može približiti Allahu od dobročinstva roditeljima. Zato dok su ti roditelji živi, nemoj dozvoliti da se ta džennetska vrata zatvori, a ti nisi ušao u džennet. Pokaj se Allahu, tako isto pokajanje.
Hvala svevišnjem Allahu koji nam je ostavio opciju da se možemo pokajati, da te grijehe koji su veoma teški, da ih se možemo riješiti na dunjaluku. Također, hadisi Allahu poslanika alejhi salatu vesselam su mnogobrojni koji govori o pokajanju. Kaže se da je došao čovjek Božijem poslaniku i kaže: Allahu poslaniće, neko od nas uradi grijeh. Šta se dešava? Kaže Allahu poslaniće, zapiši se grijeh. Kaže, a on se pokaje? Kaže, Allah mu ga oprosti. Kaže, opet uradi grijeh? Kaže, grijeh upisan. On se pokaje? Kaže, Allah mu opet oprosti. Pa kaže Allahu poslaniće, pazite, ovo je jedna velika formula. Doista Allahu neće dosaditi vama opraštati dok vama ne dosadi da se kajete. Znači, pitanje se vraća na nas. Hoćemo li se kajati i hoćemo li okretati novu stranicu u svome životu? Također, jedan interesantan hadis, o njemu ima jedno predavanje koje sam ja nekada davno održao, onaj poznati događaj čovjeka koji ubio 99 ljudi. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, u narodima koji su živjeli prije vas je bio čovjek koji ubio 99 ljudi. Zamislite, braću, nama da sada uđe čovjek na vrata, neko od ratnih zločinaca i kaže: ubio sam 99 ljudi, mogu li se pokajati? Mi bi svi jednoglasno zatvorili vrata i rekli: kako pokajanje? Pa ovaj čovjek kaže: ljudi, kažite mi ko je najučeniji čovjek ovdje. Pa su ga poslali pobožnjaku. Pogriješili su. Greška. Jer je velika razlika biti pobožan i biti učen. Pa je otišao kod tog pobožnjaka i kaže: ja sam ubio 99 ljudi, mogu li se pokajati? Kako ćeš se, kaže, ti pokajati? Nema znanja. Nema, kaže, za tebe mogućnosti. I on sablju i odreži mu glavu. 100. Kaže dalje: ima li neko učen da mu se obratim? Pa ga poslali učenom. Kaže: ubio sam 100 ljudi, mogu li se pokajati? Kaže: kako ne možeš? Ko može spriječiti tebe da se pokaješ? Ali kaže: ti živiš u zemlji gdje žive loši ljudi. Pokaj se Allahu i idi u tu i tu zemlju. Tamo žive ljudi koji obožavaju Allaha te bareke otala. Obožavaj Allaha sa njima. Pa je se pokajao Allahu i krenuo. Na pola puta dolazi melek smrti i uzima mu dušu. Pa su došli meleki azaba i došli meleki rahmeta. Kažu meleki azaba: ma to je naš igrač, igra u prvoj postavi non stop čitav život, nikad nije rezervna klupa nije bio. On ti u prvi 11 uvijek igra. Nikad u životu Bogu nije pao na seđu. Kažu meleki rahmeta: ali pokajao se, oprošteni svi grijesi. Pa je Allah poslao i meleka u ljudskom obliku da im presudi. Pa kaže: gdje bude bliže, tu i pripada. Pa su ošli da izmjere, uzvišeni Allah, pogledajte kerameta prema ovom čovjeku, dao je da se zemlja dobra približi, a da se zemlja, znači odakle je krenuo, odalji. Pa kada su izmjerili, našli su samo da je za pedalj bliži prema zemlji dobra. Pa su ga uzeli meleki dobra i hajra. Pogledajte, vrata pokajanja su otvorena svima. Također, braću moja draga i ciljne sestre, nakon ovog nekog kraćeg uvoda, musliman vjernik bi trebao, znajući da mi svi griješimo, mi smo takvi. Jednostavno odrastamo na dunjaluku i kada nam kažeš određeno djelo, kada uradiš, imat ćeš takvu nagradu, to je dodatna satisfakcija da to učinimo. Pa pogledajte samo neke koristi koji dolaze iz pokajanja. Prva stvar, vidjeli smo malo prije, uzvišeni Allah dželešanu, nismo citirali taj kuranski ajet gdje kaže: ja ejuhalledina amenu tubu ila Allahi teubeten nasuha asa rabbukum en yukeffira ankum sejiatikum. O vjernici, Allahu se istinski pokajte da bi Allah preko vaših loših grijeha i loših postupaka prešao. Znači, braću moja draga, prva i najbitnija stvar od teube jeste oprost grijeha. Druga stvar jeste da čovjek u teubi, u pokajanju, može očekivati od uzvišenog Allaha te bareke ve taala da mu loša djela zamijeni sa dobrim. To nema nigdje osim kod Allaha. Zamislite da imamo komšiju koji svako jutro kada ustane udari nam po jedan šamar. I nakon 20 godina šamaranja kaže komšija: halali. Trebalo bi biti veliki mu'min da mu halališ.
ali hajde kažemo ima neko možda bi halalio. Ali zamislite dalje da dođe taj koji je fasivo i dobivo šamare i kaže e komšija, hajde sad da obračunamo te šamare, za svaki šamar imaš po 10 maraka. To nema na dunjaluku i to nema nigdje osim kod Allaha. Uzvišeni Allah iz svoga rahmeta i milosti obećao i suri Furqan 70. ajet, a to je potvrdio Allahu poslanik u vjerodostojnim hadisima, kaže uzvišeni Allah, govoreći o grijesima, razno raznim kaže illa men tabe wa amene wa amile amelan saliha fe ulaike yubeddilu Allahu sejiatim hasenat. Oni koji se pokaju, pazite, prvo pokaju, zatim uzvjeruju, zatim radi dobra djela, Allah će njihove grijehe pretvoriti u dobra djela. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike u hadisu koji izbilježi Ibn Hibban sa vjerodostojnim lancem prenosilaca kaže ashabima, ja znam čovjeka zadnje koji će ući iz džehennema u džennet i koji će zadnji polagati račune. Kaže, bit će rečeno tom čovjeku, postavljena će mu biti pitanja o njegovim malim grijesima, odnosno bit će rečeno melekima koji ga ispituju, pitajte ga o malim grijesima, a ne o velikim. Pa će ga početi pitati, kažu, Allahov robe, jesi li uradio to i to? Kaže, jesam. Jesi li uradio to i to? Jesam. Jesi li uradio to i to? Jesam. Pa će kazati, gospodaru, ali ja ovdje ne vidim grijehe koje znam ja da sam ih činio, veliki grijesi. Kaže, prenosio hadisa, pa se Allahov poslanik tolikao nasmijao da su mu se vidjeli kutnjaci. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, uzvišeni Allah zbog pokajanja njegove loše postupke i grijehe pretvorio je u dobra djela. Zato, braću moja draga, dajte ljudima motivacije. Nemojte ljudima zatvarati vrata alternativi. Da se čovjek ne može pokajati. Može se pokajati. Ja večeras ovdje, ako išta naučite, naučite ovu stvar. Ne postoji grijeh od kojeg se čovjek ne može pokajati. Pozivajte ljude da se kaju Allahu tebareke ve teala istinskim pokajanjem. Zato, braću moja draga, također od koristi koje proizilaze iz pokajanja jeste i činjenica da se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala raduje našim pokajanjem. Svi ste vi čuli onaj hadis poznat, ali takva stvar, zapamtite, nije došla ni za jedan drugi ibadet, osim za pokajanje i teubu. Da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže, uzvišeni Allah se obraduje pokajanju nekog od vas više nego što se obraduje čovjek svojoj jahalici. Kada je bio u pustinji, na toj jahalici njegova voda i njegova hrana, pa legao malo da zaspi, kada je ustao nema devi. Što znači smrt. U sred pustinje, bez vode, bez hrane, smrt. Pa u očaju opet legao da malo zaspi, kada je ustao deva pored njega. Pa kaže od silne radosti, o gospodaru, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar. Toliko se obradovao, kaže Allahov poslanik, Allah se više obraduje pokajanju nekog od nas nego što se ovaj čovjek obradao svojoj devi. Ne postoji hadis, niti nagrada za neko djelo kao što je ova nagrada za pokajanje. Isto tako, braćo moja draga, mi, ovi sićušni Allahovi robovi i stvorenja, možemo uraditi djelo koje voli uzvišeni Allah i da nas zavoli zbog tog djela. Inna Allahe yuhibbu tawabin, zaista Allah voli pokajnike. Braćo moja draga, jesmo li mi potrebni? Nismo potrebni Allahovi milosti. Allah nas nije potreban. Kao što kaže jedan šejh, naš poznati šejh, Ivama inšala poznat Salim Tegamisi, kaže, zaplači svome gospodaru, daj mu do znanja da si ti potreban njega, jer on ima kao ti robova na hiljade, ako ne i milione, a mi nemamo, svi mi nemamo osim jednog gospodara. Mi mora da mu pokažemo svoju potrebu za njim, mora da mu zaplačimo, mora da mu pokažemo svoju potrebu, jer on nas nije potreban. Mi smo potrebni njega i njegovog rahmeta. Također, braćo moja draga i cijenine sestre, pokajanje Allahu tebareke ve teala je razlogom rješavanja briga, tuga, povećanje na faki. Svi mi imamo nekih belaja. Vjerujte da znam slučaj gore kod nas u Sarajevu. Jedan brat i sestra dugo godina nisu mogli imati djeci.
Obišli su sve doktore, obišli su sve što su mogli. Ništa. Pa im je jedan njihov prijatelj dao istinski savjet, kaže: zar niste čuli riječ uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, govoreći o Nuhu alaihi salatu wasalam: فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Kada govori o Nuhu alejhi salatu vesselam, uzvišeni Allah kaže: i govorio je Nuh alejhi salam: pokajte se Allahu, pa će vam Allah subhanahu wa ta'ala dati obilnu kišu, pomoći će vas imecima i pomoći će vas potomstvom. Pa ovaj brat kaže on bratu i sestri: povećajte malo istigfar u svom životu. Tako mi Allah kaže, nije prošlo 2 ili 3 mjeseca nakon dugog niza godina pretraga i ulaganja, kaže, njegova supruga je ostala u drugom stanju nakon što su samo 2-3 mjeseca počeli da se kaju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: onaj ko bude često činio istigfar, Allah će mu dati izlaz iz svake nevolje. Obskrbit će ga odakle se i ne nadam. Također, braću moja draga, u ovom našem druženju rekli smo da ćemo spomenuti nekoliko bitnih stvari vezanih za ovo poglavlje. Možda po meni jedna od najbitnijih pitanja za ovu tematiku. Prva stvar, nerijetko nam se dešava da ljudi znaju da je određena stvar grijeh, ali odgađaju pokajanje jednostavno pod izgovorom Allahove milosti ili nekim drugim izgovorima. Nemojte, braću moja draga, da nasjednete na ovu šejtanovu zamku. Pogledajte današnje vrijeme. Umire omladina, umiru stariji. Ne smijemo sebi dopustiti da nasjednemo na ovu zamku šetanu pa da kaži: pokajat ćeš se kada imadeš 50 godina. Danas. Ko nam garantuje sada da ćemo izaći iz ove sale, a kamo li da ćemo doživjeti sutrašnji dan? Danas. Za sve grijehe koje znamo da činimo, svjesno da se pokajemo. I oni nesvjesno. Allahu poslanik, pazite, poslanik Allahu se kajao za grijehe, kaže: gospodaru, i oprosti mi ono što uradim u neznanju. Kako onda za grijehe koji radimo svjesno? Zato, braću moja draga, požuriti sa pokajanjem od noćas, od danas, za sve grijehe. A ubijeđen sam sada kada bi počeli navoditi grijehe, da svako od nas ima mnogo toga da se pokaji. Također, braću moja draga, od stvari koje su vezane za, ajde da kažemo, greške, jeste i činjenica da se čovjek nekada boji pokajanja zato što kaže: bojim se povratka grijehu. Kao što naši ljudi kažu: neću na hadž, bojim se, neću moći kao biti dobar musliman. Koliko je ljudi koji su umrli, nisu obavili hadž zbog toga. Pali su ovdje na ovoj zamci šeitanovoj. Bojim se, vratit ću se nekom grijehu. Pa je li bolje da se pokaješ, pa da obrišeš čitav svoj tamo registar grijeha, pa da se opet vratiš tom grijehu i da imaš samo jedan grijeh, nego da tu imaš sve u komadu. Zato nemojte nasjedati na ovu šejtansku zamku. Normalno, od uvjeta teube i pokajanja, kao što ćete vidjeti, jeste da čovjek donese čvrstu odluku: neću se više nikada vratiti u grijehu, ali i da se desi. Vidjeli ste onaj malo prije hadis gdje kaže čovjek Allahom poslaniku: a šta ako se opet vratim grijehu? Treba da se ponovo pokaješ i to je rješenje. Također, jedna veoma bitna stvar, naročito vezana danas za našu omladinu, jeste, možda najviše za žene, jeste da ljudi ostavljaju, odgađaju pokajanje stideći se ljudi. Šta će mi sutra komšilu kreš? Do juče svi znaju da sam hodala bez mahrami. Kako ću sutra s mahramom? Do juče znaju da sam bio u jarku. Kako danas da me vide u kafani? Do juče znaju da sam uzimao kamatu, danas ode na hađ. Pa će biti dobacivanja, bit će dobacivanja. Jer su oni, govore šetanovim ustima, i znaj da te ljudi neće ostaviti na miru kada se pokajiš. Ali se sjeti samo jedne činjenici. Ovo zapamtite dobro. Sudnji dan i polaganje računa na sudnjem danu, nema popravnog ispita. Samo jedno polaganje računa. Nemoj sebi dozvoliti da ti bilo ko pokvari ahiret. Nema povratka. Nemoj čekati da ti dođe duša ovdje, kao što je došlo u suri Mu'minun: hatta iza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla. Kada nekom od njih smrtne muke dođu, kaže: gospodaru, daj da se vratim, sam bi se ja pokajao, ne interesuje me više niko.
Kella, nikad. Nemojte sebi to dozvoliti. Znam ja da će biti sutra. Komšinice, šta je to? Mahrama. Komšija, mahrama, muslimanka. Završena stvar. Komšija, ti u džamiji. Pa kuću nego u džamiju. Bolje nek da me vidiš u birtiji. Znači, nemojte se bojati prigovora ljudi. Znajte, ti ljudi neće sa vama u kabur. Ti ljudi neće biti s vama na sudnjem danu. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةِ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ مْرِئٍ مِنْهُمْ يَوْمَ إِنْ شَأْنُ يُغْنِي. Kaže, tog dana čovjek će bježati od brata svoga, od majke svoje, od oca svoga, od djeteta svoga, od supruge svoje. Pet kategorija najbližih koji su oko insana, čovjek će bježati od njih. I kaže Allah Đelešanu, tog dana će svako od njih biti nečim zauzet. Zato nemoj sebi dozvoliti da izgubiš ahiret zbog toga šta će komšija o meni reći. Ne interesuje me šta će komšija o meni reći. Meni je bitno da idem putem koji vodi Allahovom zadovoljstvu. Dojuče bio lopov, jesam dojuče bio lopov, ali sam došao danas pameti. Došao tobe. Dojuče bila u kafani konobarica, neka sam, danas u džamiju pokrivena. Nemojte da vam to bude problem. Također, braćo moja draga i cijenjene sestre, dosta puta rekli smo, ljudi kažu, Allah je milostiv. Jeste, Allah je milostiv i mi ne sumnjamo da je Allah milostiv. Ne smijemo sumnjati da je Allahova milost veća nego milost naših roditelja prema nama. Ali isto tako Allah žestoko kažnjava. Allahova milost se može pridobiti dobrim djelima. Može se pridobiti pokajanjem, ali svjesno griješiti. Boga mi to nije svojstvo mu'mina. Također, braću moja draga, od stvari koje su interesante za spomenuti vezano za ovo poglavlje jeste pokajanje, pokajanje, neprestano pokajanje. Šta bi trebalo da se ispuni u pokajanju pa da bi dobili one nagrade? Da nam Allah oprosti grijehe, da nas Allah zavoli, da nam Allah zamijeni grijehe dobrim djelima. Je li to onako bilo ko što ja sam se pokaju i završena stvar? Nije, Boga mi. Nije lako zaslušiti Allahov rahmet. Džennet Allahov je skup. Naročito za one koji imaju lošu istoriju. Sad ćemo, ako nam ostane vremena, inša Allah hoće, skratit ćemo ako Bog da, imaju pokazatelj iskrene teube i pokajanja. Da vidiš čovjeka da trči, da žudi, da to nadoknadi. Ali čovjek se pokajao i ništa u životu ne mijenja. Kako je to pokajanje? Zato kažemo, prva stvar u pokajanju jeste, braćo moja draga, da čovjek odmah prekine sa grijehom. Odmah. Jer Allah Đelešanu kada opisuje mu'mine kaže وَلَمْ يُسِرُّ عَلَى مَا فَعْلُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Oni nisu svjesno ustrajavali u grijehu. Mu'min svjesno ne ustrajava u grijesima. To je jedno svojstvo mu'mina i to je uvjet za prihvatanje pokajanja, odmah prestati. Drugo jeste, braćo moja draga, da se čovjek unutarnjim svojim srcem pokaje za ono što je radio. Braćo moja draga, kako da se čovjek ne pokaje i kako da ga nije stid Allaha? Pogledajte samo koliki su nijameti Allahovi prema nama. I zato znam Allaha mi ljude. Ljudi koji nas kontaktiraju e-mailom, ljudi koji nas kontaktiraju telefonom, ljudi koji nam pričaju uživo, ljudi koji su radili mnoge stvari u džahilijetu u svom tom nekom periodu griješenja, pokajao se, dobar mu'min, ali kaže Allaha mi pojede mi srce, pojede mi džigeru, ne mogu se smiriti. Sestra, koliko mi je pitanje došlo, kaže, počinila sam jednom blud, sada sam pokrivena, klanjam noćni namaz, postim, sve, ali jednostavno taj me grijeh pojede. Zato nemojte sebi to dozvoliti, da uradiš grijeh, pa se pokaješ za njega i onda ti taj grijeh jede džigericu. Jer ako se istinski pokaješ, poješće ti džigericu. Zato što se bojiš Allaha, strahuješ, ljudi se pokaju, znam, kaže, pokaju sam se istinski, sve sam to ostavio, ali ga to pojede. To je, inša Allah, pokazatelj istinskog pokajanja, da čovjek svojom unutricom osjeti pokajanje za tim grijehom. Jer, braćo moja draga, kako se ne kajati Allahu koji nam je sve ovo dao? Dao nam oči, dao nam uši, dao nam jezik, dao nam ruke, dao nam islam. Poslao nam poslanika, poslao nam Kur'an, dao nam mir.
I onda opet čovjek nezahvalan. I opet Allahu objavljuje rat. Zna da ga Allah vidi i opet nepokuran. On je nijamete svoje, oči, jezik, uši, ruke i mnoge druge stvari i meta koji mu je Allah dao, koristi gdje ne treba. Zato kažemo, to je drugi faktor da bi bilo pokajanje primljeno. I treći, znači, jeste da čovjek donese čvrstu odluku da se više nikada tom grijehu neće vratiti. Nemoj da to bude, kajem se, ali sutra možda opet. Ne, neću više nikad. A ako te šeitan savlada, opet se pokaje Allah subhanahu wa ta'ala. Također, braćo moja draga, jedna veoma bitna stvar jeste i činjenica od Allahovog rahmeta i milosti. Jeste i to što nam je ostavio vrata pokajanja otvorena 24 sata. Pazi danas. Odeš doktoru, kažu termin, dođi za 15 dana. Odeš kod svoje majke koja ti je najbliža, kaže sine, ja sam u gostima, ne mogu te primiti, nisam kući. Kod svoga gospodara možeš doći kao pokajnik kada hoćeš. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, uzvišeni Allah drži pruženu svoju ruku noću da bi primio pokajanje onih koji su griješili danju, a danju drži pruženu svoju ruku da primi pokajanje onih koji su griješili noću. Znači, braćo moja draga, 24 sata pokajanje se prima. Ne moraš čekat termin, ne moraš čekat hadž. Šta mislite da je uvjet, samo se prima pokajanje na Arefatu? To bi opet bila Allahova milost. Šta mislite da je pokajanje se prima samo u Mekki kod Kjabi, ili u džami Božijeg poslanika, ili samo u Ramazanu? To je opet Allahov rahmet. Ali nam je Allah toliko milostiv. Možeš se kajati 24 sata. Zato nemojte, braćo moja draga, dozvoliti sebi da nam se ta vrata zatvori. Ona se zatvaraju u dvije situacije. Kada sunce iziđe sa zapada i kada dođe duša ovdje u grkljan. Tada vi svi da se kaju. Ali nemojte to sebi dozvoliti. Također, od stvari koje su, ako Bog da, interesantne, vezane za ovu tematiku, rekli smo da ne postoji grijeh za kojih se čovjek ne može pokajati. Širk Allah će oprostiti ako se pokajemo pokajanjem koji smo spomenuli uvjete. Licemjerstvo. Osim što treba spomenuti jednu veoma bitnu stvar, a to je, braćo moja draga, čuvajte se zulma i nepravde. Čuvajte se prava drugih ljudi. Poslušajte ovaj hadis koji, po mom nekom skromnom mišljenju, svaki musliman bi trebao napisati na papir i staviti na ulazna vrata svoje kući. I kada god ulazi, izlazi da mu je taj hadis pred očima. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike svojim ashabima, ko je muflis, znate li vi ko je bankrot u našem ummetu? Kažu ashabi, znamo Allahu poslanice, bankrot je onaj ko nema imetka, prokocko sve. Kaže Allahu poslanik, ne. To su vaši dunjalučki parametri. Po ahiretskim parametrima, evo ko je bankrot. Kaže, bankrot je onaj ko dođe na sudnji dan sa djelima velikim kao brda. Pazite, ne mala djela. Došao sa djelima velika kao brda. Ali kaže, opsovo je ovoga, uvrijedio je onoga, udario je onoga, prolio je krv onoga. Kaže, pa kako će se svoditi ahiretski računi? Kaže, uzet će se od njegovi ti sevapa koji su veliki kao brda, pa će se njima dijeliti. Shodno grijesima koje je učinio prema njima. Kaže, pa kada nestane dobrih djela, gotovo, sad na nuli, a još nije riješio račune, sada od njihovih grijeha se njemu tovari. Kaže poslanik, pa će biti bačen u vatru. Zato se čuvajte zuluma. Nažalost, nerijetko nam se dešava u kontaktu s ljudima, u kontaktu sa sestrama, braćom, vidimo da ima mnogo zulma. Sestre čine zulum braći. Rekao, neko će reći, kako sestra može brat učiniti zulum? On jači od nje i ovako i onako. Zar nije zulum kad muž ode iz kuće, a ona se prikopča nažicu i tamo preko Facebooka, selam mali brate, kako si, jesti fina frizura, jes bogati, kakve su ti boje oči, i tako dok ne dođe do sastanka, dok se ne počnu skidati na kamerama i tako dalje. To je zulum, to je nepravda. Ko što imamo zulum ljudi prema sestrama. Bilo koji stvar u kući, rješaje se šaka nos patos. I tako dalje. I mnogi drugi načini. Već 6 godina gleda po Facebooku sestre kao ima namjeru onaj da se drugi put ženi. I tako dalje. To je zulum, to je nepravda prema to njegovoj ženi. Hoćeš se ženi, zna se kako se ženi.
Da ne govorimo o zulumu prema roditeljima, o zulumu prema komšijama, o zulumu prema rodbini i tako dalje. Čuvajte se jezika. Danas se ne čini najlakše ocjenjivati ljude. Taj daja, murđija. Ja neki dan stojim, čujem jedan brat, rekao za našeg šeha Safeta, murđija. Ja rekao, hajde ga malo posavjetujem. Rekao, ah, i znaš ti Allah šta znači murđija? Kaže, znam. Šta rekao znači? Pa kaže onaj koji je popustio uvjeri. Znači, nikad niko na planeti od uleme nije rekao da je murđija onaj koji je popustio uvjeri. Ali on to slušao od svojih tamo nekih magazama, od svojih nekih, onaj kak se zove, alima, murđija, murđija, i on pošao ko papagaj ponavljati, murđija, murđija, on nema pojma šta je murđija. I za njega je šest safet murđija koji je popustio. Hoću da vam kažem, čuvajte svoj jezik od onoga što te Allah neće pitati. Ja vam garantujem vama da vas Allah neće na sudnjem pitati, na sudnjem danu, šta je bio šejh Safet. I vaše lokalne daje da ih vi ne morate kvalificirati jesu li uvjeri ili nisu, uvjeri jesu li na menedžu ili nisu. Čuvajte svoj jezik da ona dobra djela koja teško činimo, da ih ne potrošimo u zeleni sa svojim jezikom. Imamo, braću moja draga, sada pred kraj ovog druženja, kako ustrajati na pokajanju? Kako se pokajati? Kako u srcu pobuditi želju za pokajanjem? Jedna od najboljih, braćo moja draga, metoda jeste veoma bitna stvar. Volio bih da sada saslušate dobro. Najveća blagodat u džennetu je, znate li koja? Kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, uzvišeni Allah, kada džennetlije uđu u džennet, doće im i kazati, treba li vam još išta? Kažu džennetlije, gospodaru, šta će nam više trebati? Dao si da su nam lica bijela. Spasio si nas džehennema, uveo si nas u džennet. Nema dalje. Kaže, pa će uzvišeni Allah skloniti zastor između sebe i njih. Pa će to biti najveća blagodat u džennetu, gledanje u lice uzvišenog Allaha te barke ta'ala. Onaj kojeg si obožavao zato što si čuo to od svog poslanika, došao je dan da gledaš u njegovo savršeno lijepo lice. Znaj da je jedan od najvećih razloga da ne uživaš u toj blagodati griješenje. Zato kad god šetan ti dođi i kaže, hajde čini određen grijeh, sjeti se da zbog tog grijeha možeš biti uskraćen gledanja u lice uzvišenog Allaha te bareke teala. Kaže uzvišeni Allah u suri El Mutaffifin, koju mi mnogo učimo, ali ne razmišljamo o njoj. Kella bel rane ala kulubihima kanu jeksibun. Ono što su radili od grijeha, prekrilo je srca njihova. Kaže zatim nakon toga, kella innahum ar rabbihim jevme idin le mahđubun. Ti koji su radili grijehe toliko da su preplavili njihova srca, kaže tog dana će oni biti zaklonjeni od gospodara svoga i neće moći gledati u njega. Pogledaj danas kad negdje otputuješ mjesec ili dva, koliko poželiš svoju majku i koliko poželiš svoje dijete, koliko se naslađuješ gledati u svoje dijete, kako se igra, kako trči, gledaš svoga babu, gledaš svoju majku, ozareno ti lice, a zamisli onda kolika je blagodat gledati uzvišenog Allaha te bareke ve teala. Zato kada ti šejtan dođe za bilo koji grijeh, teško mi nositi mahramu, samo se sjeti da nenošenje mahrame može biti razlog da ne vidiš svoga gospodara nikad. Teško ti ustati na sabah, samo nek ti to naumpadne. Teško ti oborit pogled kada vidiš ženu, samo neka ti to naumpadne. Da ti to može biti razlog da ne vidiš nikada svoga gospodara, Allah subhanahu wa ta'ala. Također, od stvari koje će nam pomoći jeste i to da bježimo od smutnje, da bježimo od grijeha, da bježimo od lošeg društva. Ako si dojuče bio sa društvom koje je loše, Allah te počastio pokajanjem, bježi od tog društva. Vidjeli ste šta je rekao onaj učeni čovjek onome što je bio 100 ljudi? Ti, kaže, živiš u mjestu gdje su loši ljudi, idi tamo gdje su dobri ljudi. Zato ako te je Allah počastio da si krenuo pravim putem, okreni novu stranicu, traži sebi novo društvo. Jer znaj, samo je pitanje dana. Oni tebe automatski, neciljano, pozivaju da se vratiš na ono na čemu si bio. Zato čuvajte se, pazite se, pazite ko će biti vaše društvo. Također,
od stvari koje će nam, ako Bog da, hajde da kažemo, olakšati put ka pokajanju, jeste i činjenica da čovjek ne razmišlja, da ne dopusti šeitanu da mu dođe s onog aspekta što smo spominjali, živjet ćeš još dugo. Braćo moja draga, ko nam garantuje koliko ćemo živjeti? Smatraj da noćas možeš umrijeti. Napravi sebi životni program kao što ga je napravio Hamad ibn Seleme, šejh imama Ebu Hanife, i kažu njemu kada bi čovjek došao i rekao sutra ćeš umrijeti. Kaže, nema veze, sutra umirim. Moj život je, kaže, 24 sata pun pokornosti uzvišenom Allahu te barek ve taala. Zamislite kada bi nama neko rekao sutra ćeš u 12 sati umrijeti. Šta bi mi radili? Bili imali vremena za utakmice? Bili imali vremena za Facebook? Bili imali vremena za dnevnik? Ne bi, vallahi, imali vremena. Uzeli bi Kur'an, kajali bi se Allahu, plakali bi, dovili bi. Nema šta ne bi radili, ali ne bi imali vremena za besposličarinje. Sada imamo priliku. Nemojte sebi dozvoliti da svoje vrijeme tračite u besposličarinje. Ovo su teška vremena. Jedan od najboljih metoda borbe protiv iskušenja jeste da se zaposliš hajvom. Posjeta rodbini, dobročinstvo roditeljima, zijaret braći muslimanima, ibadet, čitanje knjiga. Samo se zabavi sa nečim što je hajr. Također, braću moja draga, pogledajte insan, kada mu teško bude da se pokaji, pogledaj samo u one koji su griješnici kako su završili. Pogledaj u drogeraše, pogledaj u pjanice, pogledaj u lopove, niko ih ne voli. Pa zašto ideš njovim putem? Pokaj se, budi čestit, budi prepoznatljiv po moralu u društvu u kojem živiš. Isto tako, braću moja draga, ja sam govorio dosta puta na temu dovi. Dova je jedna od najboljih, jedna od najboljih metoda kako čovjek da ostani, da ustraji, da se pokaje, da ustraje na svome pokajanju. Allahov poslanik je bio poslanik. Pa šta je dovio najčešće? Ja mu kalibel kulubel absar, febit kalbi ala dinik. O ti koji prevrćeš srca ljudi, moje srce učvrsti na dinu. Pogledajte danas iskušenja putem interneta, putem Facebooka, putem televizije. Nije danas nikako biti u modi musliman. U tebe će pokazivati prstom. Tebe će potarati da dobivaš platu zbog bradi, zbog nikaba, zbog hijjaba i mnogo toga što teško pada srcu. Zato dovi Allahu, Allahu zaplaći. Rekli smo malo prije, pokaži gospodaru da si potreba njegovog rahmeta. U zadnjoj trećini noći ustani, klanjaj dva rekijata, padni na seđdu i plači. Nemaš kom je plakat osim Allahu. On ako te ne uvede u džennet, sva planeta kada bi se sakupila ne možete uvesti u džennet. Zato, braću moja draga, kažemo onaj kako se zove dova, dova. Istinska dova Allahu subhanahu wa ta'ala. I na kraju, braću moja draga, evo samo nekoliko pokazatelja istinske teube i time ćemo, ako Bog da, i završiti. Prva stvar jeste da čovjek koji se istinski pokajao Allahu, vidiš ga, nema vremena više za šalu. On zna, živio sam 10 godina, 20 godina, 10 godina su me ljudi gledali po čarši bez mahrami. Koliko je to grijeha? Kada ću ja to sve stići? 10 godina sam slušao ezan. Dođite na namaz, dođite na spas. Bio sam gluh na to. Valja to nadomjeriti, valja to nadomjestiti. Onda vidiš čovjeka koji se pokaju, nema vremena za zezanciju i za neke, ajde da kažemo, glupe stvari. Vidiš ga da se trudi, čita, uči. Ja sam rekao, sinoć sam navodio braći i dosta puta. Pogledajte samo primjer ovoga našeg poznatog daji u Njemačkoj, Pierre Vogel. Čovjek bio nevjernik. Bio bokser, imao slavu iza sebe. Pokajao se Allahu, primio islam, otišao u Meku, samo 2 godine učio arapski jezik. Njegovim sebebom godišnje po 30 do 40 hiljada ljudi primi islam. Zar i mi to ne možemo biti? Zašto ne pustimo sebi velike ambicije? Zašto ne može najpoznatiji daija u Bosni i najpoznatiji doktor i dalje biti baš onda, iz ove sali, iz Zavdovića? Nemojte, braću moja draga, sebi da postavimo niske ambicije. Znači, iako sam imao crnu historiju, potrudi se. Pokaži da si se istinski pokajao. Također, ono što smo malo prije spomenuli, da se čovjek boji za te grijehe. Da, jesam se pokajao.
Ali da li je to pokajanje moje primljeno kod Allaha? Da li su ispunjeni oni uvjeti koje je ulema spomenula? Da ti grijesi, znači bukvalno džigeru jedu. To je pokazatelj istinskog pokajanja. Također, jeste da čovjek voli Allaha i njegovog poslanika, da se trudi maksimalno u svakom pogledu života svoga, segmentu ljudskog života, da radi po sunnetu Božijeg poslanika. Allah, meni se znalo desiti na hađu i vjerovatno šehu Osmanu, dođu ljudi iz Amerike koji su konvertirali ili iz Evrope, najmanji sunnet, nemoguće da propusti. On je primio islam, ali on jednostavno ne zna nešto što je sunnet vađib, za njega se sve praktikuje. Postidi se svevišnjeg mi Allah tog čovjeka, koliko je napredovo, znači najmanje sitnice te uvjeri pita. Pitati, jel to sunnet? Ma mi to preskačemo, bolan ko, eci, peci, pic. A oni ne, kod njih nema preskakanja. Kod njih je sve vjera, kod njih je sve bitno. Zašto? Zato što on kaže, ja već 20, 30 godina sam bio u dalaletu. Ja nemam vremena da propuštam, ja sve praktikujem. I kroz to se vidi njegova ljubav prema vjeri. Kod nas je došlo vrijeme da Allah oprosti, evo od 15 godina imamo od rata. Svakim danom tonemo. Pogledajte naše stavove prije 15 godina i sada. Nekada je bilo najveći grijeh gledati utakmicu. Najveći grijeh je bilo gledati serije. Najveći grijeh. Sada su to normalne stvari. Sada kada te pita, kaže, je li mekruh ili nije? Je li veliki grijeh? Ako rekneš da je mekruh, kada si mu rekao da je potvrđeni sunnet, završena stvar, čovječe. Je li veliki grijeh ili mali? Ako rekneš da je mali grijeh, ma sad bi smilom ga radi. Znači, jednostavno, dok nekad nismo bili takvi, nekad smo sve te stvari, znači, maksimalno izbjegavali. Zato kažem, braću moja draga i cijene sestre, ako ovim tempom nastavimo rastovarati i popuštati, mi imamo problem što se utapamo u sredinu. Poslanik alejhi salatu wasalam sam poslan u Meku. Pa je Meku preporodio. Pogledajte nas koji smo. Ali smo mi dopustili da nas društvo poziva, mi društvo ne pozivamo. Ako mi njih ne budemo pozivali u hajr i u dobro, znajte da će oni nas pozivati. Ako naša djeca u školi ne budu pozivala drugu djecu, njih će druga djeca sigurno pozvati. Zato što su sistemi izgrađeni na tome. Zato kažem, braću moja draga, prakticiranje vjeri, povratak Allahu, ljubav Allahu poslanika, ljubav Allahu subhanahu wa ta'ala, prakticiranje svega što znademo o Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeri. Izvinite, samo za kraj, zaboravio sam dvije ili tri napomene vezane za ovo poglavlje. Prva stvar, čovjek ako radi jedan grijeh, ne treba u slabosti toga da radi i da kaže i ostali ću. Ne, ako te Allah već iskušao, primjer radi, imate dosta Bošnjaka, ne može bez drine, znači kaže, evo ti oko, ali nemoj mi drinu izđepavati. Nema veze, nemoj zbog toga namaz ostavljati. Nemoj zbog toga ostavljati post. A doće vrijeme, ako Bog da, ako budeš klanio ispravno svoj namaz, ostavit ćeš drinu. Žena, ako je Allah još nije počastio da ne može nositi mahramu, to ne znači ne treba klanjati. To ne treba, da ne treba, ne znači ne treba nositi dugu suknju, ne treba nositi dugi rukav, ne treba postiti, treba. I tako dalje, znači po ovoj formuli. Ako te već Allah iskušao jednim grijehom, nemoj sebi davati pravo da radiš drugi grijeh. Također, veoma bitna stvar jeste da čovjek, ako već radi grijeh, ne treba da se ismijaje sa onima koji praktikuju vjeru. Ja koliko znam se stara da Allah oprosti, ne nose nikad. Njima je najveći trn u očima sestra koja nosi nikab. To je neka, kaže, ga smaska, to je ovo, to je ovo, to je smjaranje sa vjerom. Ako ga ti ne nosiš, ako ti nosiš možda suknja hlače, ako nosiš šarene džilbabe, hijabe, našminka na karminjina, pusti onu koja je u tom segmentu bolja od tebe. I tako dalje mnogim drugim pitanjima. Ako imaš čovjeka koji radi nešto, a ti to ne radiš, ti si u grijehu, nemoj se ismijavati sa njim. To je veoma bitna stvar. Također, jedna interesantna stvar vezana za pokajanje. Ako radite određeni grijeh, to ne znači da ne trebate ljudima ukazivati na dobro i zlo. Imate ljudi, jednostavno znaju ljudi da on ima određene aferime kod sebe, grijehe. I onda se on povuče. Braćo moja draga, i mi daje koji vam vajzimo imamo grijeha puno. Kažu islamski učenjaci, nije uvjet
Nije uvjet da čovjek dođe na nivo da ne radi nijedan grijeh pa da tek ljudima vajzi, da ljudima priča. Selefi su znali govoriti kada bi mu neko došao i kaže: ja ljude ne pozivam zato što ja imam grijeha. Kaže: tebe je šeitan odradio. On hoće od nas svih da budemo takvi. Ko bi onda, kaže, pozivao u dobro i odvraćao od zla? Svi imamo grijeha. Ako si iskušan sa jednim grijehom, normalno njega treba isto ostaviti. Ali to da ne znači da ne trebaš ljudima ukazivati na hajri, na dobro koje znaš. Svakako da je preći i ljudi će prije od tebe prihvatiti kad ne radiš javno grijeh. Ali opet kažem, ako radiš određen grijeh, nema smetnje i ne nema smetnje, obaveza ti je da ljudima određene stvari ukazuješ u vjeri. I na kraju rezimiramo ovo naše druženje i predavanje. Braću moja draga, iskoristite još mogućnost pokajanja Allahu tebareke ve taala. Iskoristite zadnju trećinu noći. Kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima, uzvišeni Allah tebareke ve taala svake večeri se spušta na ovo dunjalučko nebo. Pazite, nije svako mjesec dana, nije jednom godišnji, nije jednom sedmično, svake večeri se spušta na ovo dunjalučko nebo i govori u zadnjoj trećini noći: ima li neko da mu nešto treba da traži pa da mu dam? Ima li neko da traži oprost grijeha da mu oprostim? Zato, braćo moja draga i cijenjene sestre, iskoristimo ove prilike, pogotovo sada, evo dolazi nam ovaj blagoslovljeni mjesec Ramazan, da uđemo u ovaj Ramazan bolji nego što smo bili. Rekli smo na početku ovog našeg druženja da je jedno od Allahovih imena i etawab da prihvata pokajanje. Ne smijemo gubiti nadu Allahovu milost. Bez obzira kakav grijeh da smo uradili, neću navoditi grijehe, kamata, ubistvo, blud, razgoličenost, prevara, pokaj se Allahu. Nema grijeha, zapamti večeras, nema grijeha kojeg Allah neće oprostiti ako se insan pokaje od njega. Isto tako, ne smijemo se ufurati i pomisliti da se nemamo zašto kajati. Wallahi, svi imamo grijeha. Ne do Allah da grijesi smrdi. Ja prvi bi smrdio ko sarajevska deponija smeća. A pošto sam ja dobar musliman, šta mislite onda kako je stanje sa vama? Znači, da se istinski pokajemo svi Allahu, bez obzira, neko praktikova vjeru, neko malo manje, svi treba da se kajemo Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, treba da znate da se Allah raduje našim pokajanju, da Allah voli one koji mu se kaju, da je Allah obećao oprostiti grijehe, da je Allah obećao zamijeniti grijehe i loša djela na sudnjem danu u dobra djela. Također, braćo moja draga, ne smijemo sebi dozvoliti da odgađamo pokajanje i teubu zato što još nije vrijeme, zato što smo još mladi, zato što se stidimo komšija i tako dalje. Sve su to samo šetanske zamke. Molim Allah tebareke ve taala na kraju ovog druženja da vas nagradi na vašem strpljenju. Molim Allah tebareke ve taala da nam otvori naša srca ka pokajanju. Molim Allah tebareke ve taala da nas učvrsti na putu istini. Molim ga subhanahu wa taala da bude milostiv našoj braći u Siriji, da ih pomogne. Molim Allah tebareke ve taala da ujedini našu braću muđahide u Siriji. Molim Allah tebareke ve taala da popravi stanje muslimana. I na kraju, subhaneke Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. وعزاء جمع الناس فيها واحد فقليلها وكثيرها زياني